بسم الله الرحمن الرحيم. Kaže autor Hafiz ibn Hakimi rahimahullah. 24. pitanje. Koji je dokaz iz Kur'ana i sunnata čistog ispovjedanja vjere? Za iskrenost. Ihlas. Rekao je Allah uzvišeni, samo Allahu pripada iskrena predanost, vjera. I riječi uzvišenog, zato se klanjam samo Allahu iskrenom uspovjedajući vjeru. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato se klanja je, u stvari zato ibadeti Allah, čini Allahu ibadet. Fa'budillah, zato obožavaj Allaha iskrenom uspovjedajući vjeru. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sretni su oni ljudi koji na moje zagovorništvo kažu da nema drugog Boga osim Allaha iskreno sa srca. Ne, greška. Es'adu nasi bi šefa'ati men qal. Najsretniji ljudi kada je u pitanju moj šefaat, ili najviše će se obradovati mom šefaatu, ili najpreće će, ljudi koji su najpreći mom šefaatu na sudnjem danu, su oni koji kažu la ilaha illallah iskreno iz srca. Sretno su oni ljudi koji na moje zagovorništvo kažu da nema drugog Boga osim Allaha, iskreno sa srca, greška nije. Uopšte to nije značenje haditha. Značenje haditha je da će najviše sreće imati na sudnjem danu oni koji kažu la ilaha illallah iskreno iz srca kada je u pitanju šefaat poslanika sunca. Oni će najsretniji biti kada je u pitanju njegov šefat, to jest njih će najpreće zadesiti. I on će se najviše obradovati njegovom šefatu na sudnjem danu. I rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Allah uistinu je zabranio vatri onoga koji kaže da nema drugog Boga osim Allaha, želeći time Allahovo zadovoljstvo. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabina Muhammadu ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man ihtada bihadihi. وسار على نهجه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد زهوالا pripada uzvišenom Allahu gospodaru svih svjetova salavate i salame donosimo na Allahovog poslanika Muhameda njegovu časnu porodicu plemenite ashabe i sve one koji slijede njegovu uputu i pridržavaju se njegovog sunneta do sudnjega dana a zatim nastavljamo sa čitanjem djela o vjerovanju spašene i pobjedonosne skupine ahli sunneta wal jamaata pisca šeha Hafiza al-Hakimi rahimahullah. Došli smo do 24. pitanja u kojem nam kaže autor rahimahullah ma dalilu štirati ili ihlasi minan kitabi wa sunne. Šta je dokaz iz Kur'ana i sunneta za uslov ihlasa, iskrenost. Šta je dokaz iz Kur'ana i sunneta za uslov iskrenosti pri šehadetu. Prethodio je govor o značenju šehadeta la ilaha illallah i da la ilaha illallah u sebi sadrži negaciju i potvrđivanje. Također, prethodio je govor autora da la ilaha illallah je beskorisno osim ako se ispune uslovi, šartovi. Onaj ko ispuni te uslove imat će koristi od izgovaranja la ilaha illallah. Dok onaj kod koga se ne ispune ovi uslovi, njegovo izgovaranje šehadata la ilaha illallah od njega nema koristi. Pa je prethodio govor o nekoliko uslova ili šartova la ilaha illallah. Došli smo do ovog šarta ili uslova, a to je al-ihlas. Pa nam kaže autor, šta je dokaz za ihlas? Šta je dokaz za iskrenost da je to šart, uslov la ilaha illallah? Iz Kur'ana i sunneta. Al-ihlas je iskrenost. Od riječi, od glagola arapskog halasa jahlusu ili ahlasa juhlisu. Hulus je da se razdvoji nešto što je čisto i korisno od onoga što je suprotno tome. Pa se kaže za zlato, kada se odvoji od onih naslaga drugih materijala ili zemlje, tako dalje, da je zahebun halis, čisto zlato, dakle nema na njemu drugih materijala, nema zemlje, nema zlata, nema gvožđa, odvojeno, očišćeno od drugih materijala. Pa se kaže zahebun halis, čisto zlato. Ista ta riječ se koristi kada je u pitanju govor o iskrenom odnosu prema uzvišenom Allahu, iskreno ispovjedanju vjere Allahu tebareke ve taala, to jest iskrenost. Kaže se al-ihlas, a to je da svoja djela, svoje riječi, svoja ubjeđenja, čitavu vjeru učiniš iskrenom, čistom, samo uzvišenom Allahu. Da u tvom ispovjedanju vjere uzvišenom Allahu ne bude primjesa i čega drugog što je suprotno tome. Da ne bude naslaga, prljavštine. Da bude samo tauhid, iskreno obraćanje uzvišenom Allahu. Da nema u tvom ibadetu, u tvom odnosu prema uzvišenom Allahu, u tvom robovanju i obožavanju Allaha, neiskrenosti, pretvaranja i tako dalje. Suprotno ihlasu je, suprotno iskrenosti je neiskrenost. Suprotno iskrenosti je neiskrenost. Da onaj koji kaže la ilaha illallah kaže to
neiskreno. Kaže, prijeđe mu preko jezika, prijeđe preko njegovog jezika, ali nije to rekao iskreno iz srca. Želi sa la ilaha illallah neku korist, kao što to rade munafici, licemjeri, koji govore la ilaha illallah, ali im to nije u njihovim srcima. Pretvaraju se, uzimaju šehadet la ilaha illallah kao paravan, zastor, da se na taj način sakriju od iskrenih vjernika. Pa govore la ilaha illallah, ali nisu ubijeđeni u to, ne vjeruju u to, nego to govore samo svojim jezicima. Da bi izgovaranje la ilaha illallah bilo korisno i da bi se rob spasio kazne na ahiretu, mora da to kaže iskreno, mora da bude iskren u izgovaranju la ilaha illallah, mora da vjeruje u to svojim srcem. Ne samo da jezikom izgovara i ponavlja la ilaha illallah zbog neke dunjaličke koristi. Da li da bi se spasio od muslimana, da li da bi došao do nekog imetka ili lične koristi. Šta god bio povod njegovog izgovaranja la ilaha illallah, nema od toga koristi. Osim ako to izgovara iskreno u ime Allaha, sa ubjeđenjem u istinitost toga. Dakle, značenje ovog šarta i ovog uslova pri šehadetu jeste da onaj koji ga izgovara mora da to izgovara iskreno iz srca. Suprotno onima koji izgovaraju la ilaha illallah samo jezik. Poput munafika, licemjera, kojima la ilaha illallah nije u srcu, nego samo na jeziku. Da li će se munafici spasiti ahiretske kazne zato što su govorili na dunjalku la ilaha illallah? Ne, bit će u najgorijim dubinama džahennama. Innal munafiqina fid darki l'asfali minan nar. Wa lan tajida lahum nasira. Munafici će biti u najgorim dubinama džehennama, najdubljim dubinama, na najgorim stepenu džehennama i nećeš im naći pomagača. Iako su na dunjalku govorili la ilaha illallah. Na dunjalku su govorili la ilaha illallah, među muslimanima živjeli. Jer da su živjeli među nevjernicima ne bi bili munafici, bili bi nevjerni. Nego su to oni koji u vanjštini pokazuju da su muslimani, ali u svojim srcima su nevjerni. Jezicima govore la ilaha illallah, ali od toga nemaju koristi. Znači, čovjek može izgovarati la ilaha illallah, a da bude vječno u džehennemu. I tu je odgovor onima koji kažu dovoljno da se kaže la ilaha illallah. Znači, da je dovoljno, bilo bi dovoljno munaficima. Pored toga što su govorili la ilaha illallah, bit će vječno u džehennemu. Znači, la ilaha illallah ima svoje uslove, koji ako se ne ispune, od toga nema koristi. Kaže autor rahimahullah u odgovoru, kale Allahu ta'ala, ala lillahi dinul khalis. Rekao je uzvišeni Allah, ala lillahi dinul khalis. Zaista Allahu pripada iskrena vjera. Zaista Allahu pripada iskrena vjera, to jest predanost u obožavanju, u robovanju, činjenju ibadeta. Wa qala ta'ala fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. I kaže uzvišeni Allah, Allaha obožavaj iskreno mu ispovjedajući vjeru. Također sličan ajet u suri Al-Bayyina, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishan lahu ad-din. I nije im naređeno osim da Allaha obožavaju iskreno mu ispovjedajući vjeru. I mnogi drugi ajeti koji upućuju na iskrenost. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, أسعد الناس بشفاعتي من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. Najviše će se obradovati mom šefaatu, to jest na sudnjem danu, onaj ko kaže la ilaha illa Allah iskreno iz srca. Hadith je zabilježio imam Bukhari, sahihu. Ima povod, a to je da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam došao Ebu Hurere radijallahu anhu i upitao ga, o Allahu poslaniče, ko će se najviše obradovati tvom šefaatu na sudnjem danu? Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, najviše će se obradovati mom šefaatu oni koji budu govorili la ilaha illallah iskreno iz srca. Šefaat je Allahovo pravo i šefaat pripada samo uzvišenom Allahu. Poslaniku sallallahu alaihi wasallam ne pripada šefaat, nego će mu uzvišeni Allah podariti šefaat na sudnjem danu. Nakon što padne na seždu i doziva svoga gospodara i hvali ga lijepim imenima i uzvišenim svojstvima, onako kako ga Allah nadahne, i onda će mu uzvišeni Allah reći, o Muhammede, podigni glavu, traži, bit će ti dato, govori, tvoj govor će biti saslušan, traži šefaat, bit će ti udovoljeno, zauzimaj se, tvoje zauzimanje će biti primljeno. Prije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne posjeduje šefaat, nego će mu biti dat na sudnjem danu. I moći će se zauzimati za onog za koga mu uzvišeni Allah dopusti da se zauzima. To jest, za onog čijim riječima i djelima uzvišeni Allah bude zadovoljan. A prije toga ne. I zato Ebu Hurere radijallahu anhu nije rekao, o Allahu poslaniće, budi moj šefađa na sudnjem danu. O Allahu poslaniće, zauzmi se za mene. Ebu Hurere dolazi poslaniku sallallahu alaihi wasallam, kaže, ko će se najviše obradovati tvom šefađu? Nije mu rekao, o Allahu poslaniće, želim ja da budemo ti. Jer zna da to poslanik sallallahu alaihi wasallam ne posjeduje. Ne može mu on garantovati da će se zauzeti za njega. Poslanik sallallahu alaihi wasallam, dok je živ, može uputiti dovu Allahu za njega. Allahu prosti mu, Allahu smiluj mu se. I to je jedino što posjeduje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nije posjedovao šefaat da se može u tom trenutku kada je Ebu Hurere radijallahu anhu
upitao ga o šefatu da mu kaže, o Ebu Hurere, ja ću se za tebe zauzmat, nemoj se brinut, ne brini, ja ću biti tvoj šefađe. Nego Ebu Hurere radijallahu anhu zna da to ne pripada poslaniku sallallahu alaihi wasallam, da ne posjeduje šefat. I onda od njegovog ispravnog razumijevanja vjere jeste da traži od poslanika sallallahu alaihi wasallam na koji način da zasluži njegov šefat. Pa ga poslanik sallallahu alaihi wasallam upućuje da je jedini način da zaslužiš poslanikom sallallahu alaihi wasallam šefat iskreno izgovaranje la ilaha illallah iz srca. Kaže, najviše će se obradovati mom šefatu, ili najsretniji kada je u pitanju moj šefat, oni kojima će pripasti šefat poslanika sallallahu alaihi wasallam na sunnjem danu, su oni koji budu govorili la ilaha illallah iskreno iz srca. Što znači da onaj ko bude govorio la ilaha illallah, ali nije to izgovarao iskreno iz srca, da mu neće pripasti šefaat. Da ga ne obuhvata šefaat poslanika sallallahu alaihi wa sallam po Allahovoj dozvoli. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam iskreno iz srca. Što znači da onaj koji ne bude izgovarao iskreno iz srca, ne pripada mu šefaat. Ne obuhvata ga poslanikom sallallahu alaihi wa sallam šefaat. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha ta'ala harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah. I rekao je sallallahu alaihi wa sallam, zaista je Allah zabranio vatri da dotiče ili da prži onoga koji kaže la ilaha illallah, želeći time Allahovo lice prepraviti, želeći time Allahovo lice, a ne zadovoljstvo. Yabtaghi bidhalika wajha Allah, želeći time Allahovo lice. Allah subhanahu wa ta'ala ima lice plemenito, to je svojstvo od njegove svojstava, onako kako njemu dolikuje. Kaže uzvišeni Allah, وَيَبْقَ وَجْهُ رَبِّكَ, i ostaće lice tvoga gospodara. Vjerovanju ahlu sunnata wal jamaata, uzvišeni Allah opisan je uzvišenim svojstvima, atributima. I u to vjerujemo, onako kako je spomenuto u Kur'anu i sunnetu. Bez poistovjećivanja Allaha sa njegovim stvorenjima, ali u isto vrijeme bez mijenjanja značenja toga. Prema tome ovdje se spominje lice. A lice, gledanje u Allahovo lice podrazumijeva da Allah bude s tobom zadovoljan. Prema tome prijevod, želeći time Allahovo zadovoljstvo je prijevod bil lazim, kao što kažu učenjaci. Dakle, to je ono što proizilazi ili što se podrazumijeva iz ovog izraza u hadith. Ali izraz lice je izraz koji se spominje u hadithu i on je precizni i unosi u sebi više značenja. Pored toga što upućuje na Allahovo zadovoljstvo, upućuje i na svojstvo Allahovog lica. Dakle, uzvišeni Allah neće dopustiti da gleda u njegovo lice pogledom uživanja, osim onaj s kim je on zadovoljan. Dakle, iz gledanja u Allahovo lice podrazumijeva se da je Allah zadovoljan onim kome dopusti da gleda u njegovo lice. Međutim, nije ispravno izokretati ili prevoditi nedoslovno izraze iz ajeta i haditha, nego moramo da to prevedemo precizno, onako kako se spominje. A onda nakon toga možemo da pojasnimo šta se podrazumijeva, šta proizilazi iz tog izraza i šta sve taj izraz obuhvata u značenju. Ali moramo očuvati izraz originalnim, onako kako se navodi u originalnom tekstu. Kaže, alejhi salatu wassalam, uistinu je Allah zabranio vatri, oharamio vatri, svakog onog koji kaže la ilaha illallah, želeći time Allahovo lice. Želeći time Allahovo lice, to jest gledanje u Allahovo lice, što je najveća nagrada stanovnika dženneta. Dakle, onaj ko bude izgovarao la ilaha illallah, želeći nagradu kod uzvišenog Allaha, želeći da mu se Allah smiluje i bude njime zadovoljan, pa ga nagradi gledanjem u njegovo lice, što je najveća nagrada stanovnika dženneta, to je najveća počast stanovnicima dženneta, ko bude izgovarao la ilaha illallah sa tim nijetom, iskreno u ime Allaha, želeći njegovu nagradu, želeći da mu se Allah smiluje i da ga počasti gledanjem u njegovo lice u džennetu, Allah subhanahu wa ta'ala zabranit će ga vatri, oharamit će vatri, zabranit će vatri da ga dotiče, da dotiče njegovu kožu. Ovaj hadith također jasno ukazuje na ovaj uslov, iskrenost. Jer nije samo rekao onaj ko bude izgovarao la ilaha illallah, Allah je zabranio vatri onoga koji bude izgovarao la ilaha illallah, nego vidimo da ima uslov da to bude iskreno, da to bude zbog Allahovog zadovoljstva, zbog Allahove milosti, zbog nagrade, ne da bude samo izgovaranje jezikom, zbog neke dunjaličke koristi. Dakle, u ovim ajetima i ovim hadisima vidimo da je iskrenost prilikom izgovaranja la ilaha illallah uslov ispravnosti istog. Ovaj hadis koji je spomenuo autor, drugi hadis Itbana ibn Malika radijallahu anhu, zabilježili su Buhari i Muslim svojim sahihima. I to je poduži hadis, ovo se navodi na kraju hadisa. Ovo se navodi na kraju hadisa kada su neki ashabi rekli za određenog ashaba da je munafik. Pa im je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, zar on ne govori la ilaha illallah? Pa je jedan od prisutnih rekao, o Allahu poslaniče, Allah i njegov poslanik najbolje znaju.
Ali što se nas tiče, mi vidimo da njegov govor naginje ka munafici. Pa onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Allah zabranio vatri da dotiče onoga koji kaže la ilaha illallah, želeći time Allahovo lice. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna, i salavate i salame donosimo na njegovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe. Nastavit ćemo inša Allah ta'ala na sljedećem predavanju.